Kantonalne lige Tuzlanskog kantona na stadion Tomcat Arena i utakmicu između fudbalskog kluba Mladost Kikači i nogometnog kluba Mladost Gornje Živinice. Za goste nogometni klub Mladost Gornje Živinice nastupaju Hasić Salmedin, Tursunović Almir, broj 17 Halkić Melis, broj 5 Aljić Armin, broj 13 Lučić Mićo, broj 4 Kočaković Eldin, broj 6 Halilbašić Ahmet, broj 7 Siječić Adin, broj 9 Beširović Abdurrahman, kapitan ekipe, 22 Šarac Anel, broj 10 Šabanović Nedim. Na klupi su danas broj 16 Hamkić Edis, broj 3 Šabanović Milo, broj 20 Hamkić Armin, 18 Kudić Rahman, 37 Kudić Emir, 77 Kočaković Armin i broj 8 Muhić Alvedin, te 14 Okić Adnan, predsjednik kluba Havkić Asmir, fizioterapeut kluba Lučić Mateo. Za ekipu prvaka prve kantonalne lige Tuzlanskog kantona, fudbalski klub Mladost Kikači nastupaju broj 92 Antonović Igor, 51 Kovačević Almir, broj 3 Kurtalić Amel, broj 13 Mitrović Darko, broj 93 Halilović Almir, broj 19 Brkić Sunajd, broj 17 Mulović Edin, broj 15 Salkić Adnan, broj 77 Čehajić Admir, broj 9 Vujkanović Semir, broj 10 Abdubašić Ermin. Na klupi broj 8 Huseinović Elvir, 18 Sakić Asmir, broj 5. Delegacija utakmice Brkić Mirnas, glavni sudija Zajmović Mirnas, prvi asistent Todorović Dragan, drugi asistent Morankić Alen. I predsjednik kluba Senad Milkanović i ručiće predsjednik mjesne zajednice Kikači Edis Sakić. Mladost Kikači, Milkanović, Semir.
Žarimo i palimo! Ajmo, ajmo! I pobjede slavimo! Kardinalna prvaza! Kardinalna prvaza! Da je mladost najbolja! Da je mladost najbolja! Da donosi nama radost! Da donosi nama radost! Ajmo u mladost, mladost! Ajmo u mladost, mladost! Da donosi nama radost! Da donosi nama radost! Ajmo u mladost, mladost! Ajmo u mladost, mladost! Mladost je šampion! Mladost je šampion! Mladost je šampion! Ajmo plavi! Vamos, gente, vamos, vamos! Onaj ko je travar! Onaj ko je travar! Taj je pravi hađija! Taj je pravi hađija! Za mladost on gine! Za mladost on gine! Jer je krivi Francuske! Jer je krivi Francuske! Prijeli, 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 prijeli! Ajde! Bravo! Pozdravimo uvasače! Pozdravimo uvasače! Su bravu igrače! Naše ovo prava slika! Naše ovo prava slika! Zasedana predsjednika! Zasedana predsjednika! Semo! Semo! Ajmo! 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 Ugazana sladost! Izađite! Da dogore! Pozdravite! Šampione! Izađite! Da dogore! Pozdravite! Šampione! Ajde, go. Ajde, ajde, pređi! Evo, sad pređiva, tebi kulence! Evo, sad pređiva, tebi kulence! Da ću ja do kraja biti u sebe!
Inter povrede po sebi uzmene! Inter povrede po sebi uzmene! Stefan Čuda vodi slavom jelem! Stefan Čuda vodi slavom jelem! I dok tvrdo zbiće bi! Nastav se rašovi! Parni valjak neka meni! Nek ispuni naše žene! Glava bijeli! Glava bijeli! Glava bijeli! Nek se pjeva, nek se jača! Pjesma naši navijača! Glava bijeli! Ja mislim radi ovdje trgovina, ali to mnogo stanicima. Stvarno zatvorio. Sad kad odem stavljam. Jest, jedem, evo ja, cigar sam punio. Dom, ide, nemaj. Kako zove svako? Radost je šampion! Radost je šampion! Radost je šampion! Ovo isto igram sa Terijom danas, a igram trebava povijem. Terij, svijet ovi, ovdje ovo. Ali ne ispod mora, koji treba biti. Sada postane kriv, sve, što je... Kako je gotov kriv, onda to je Adem. Ajmo, radi, radi! Ajmo!
Ajmo malo okolo! Okolo! Mladost! Igrači! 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 Nije ga dobro!
Ajmo, Era, vrijeme, hajmo, podate jedan. Da si to jebo. Utrovat ćeš nas jebo. I dokle doš bitkade? Zastava se naša! Pali valjak nekade! Puni naše zemlje! Pa bravo, gospodine, pa tako je trebalo! Pa na srce vam je na dušu bilo! Ajmo, Sena, hajde, gradi se ovo malo prije, hajde. Dobro, nije skužio, halo!
Ajmo malo okolo, ajde! Malo okolo! Razvoli tako!
Ajmo, momci! Idemo! Hop! Sudija, pojao si govno ko tašnu. Ja mislim da stvarno nisi gledao utakmicu. Znam. Feder, jedan Bursu. Sreća tvoja, to trava dobra. Evo, vajte. Svaka vam čast. Vidi se naša uzemica. Bravo, plavi! Dobri se!
Hajde, Sema! Ovdje! Publika traži golove! Hajde, Sema! Napadaj! Bravo, majstore! Bravo!
Ovo je Gormanov gol. Peterac, Gormanov gol. Igore Peterac, svoja lopta, evo je ti, evo. Donji čovjek kod vas i oskače vas dolazi. Ajmo, naljute se malo. Jeftino primiše gol, dobro. Jeftino su sad primili gol. Evo golman kad rekne, kad izlazi, ubija. Golman ostaje penal. 6 čovjek je pobjedno. Ono je najviše dobro. Ajde, Sema još ja, ajde. Ovaj noć i on je manje dobro. Ovo je prvi. Semo, Levija! Semo, Levija! Semo, Levija! Semo, otiđi na televiziju pa vidi. Idi na van jebote, mječer. Evo 2 puta tako. Opet tako srećan.
Druga, ja ti ne bi dao Lezi na nju jeboje ti. Dva minuta, ja. Ja ne bi mogla Ljudi ga najezu, te vi trpeži. Više ne znaš, jel? Dajte mu nosi, ali ga nije. Džaba čovjek, Nemoj na više, ba, dva noći, već nosi, ne, tu prošlo rođa. Nekad u mladosti rođu. Ajmo momče, šta se ja moram. Treba im. Ajmo sreće, bit će gusto, bit će 0-2. Zastava se raščani! Pali Ivana, neka melje! Da ispuni naše! Glavo bijeli! Glavo bijeli! Tačno bol. Ajmo na jug, ajmo na jug.
večera se nam publiku jebu. Hajde narode, hajmo! Hajde, djecu! Test. Čist prekršaj. Seba!
Ajmo, publika, kreni, gotovo, sad je. Ajmo gol. Ajmo djeco draga, ajmo. Hajde bijeli. Evo ga.
Hajde, hajde, hajde! Hajde, kreni! Hajmo, hej! Halo, jačine! Idi, idi! Hajmo! Hajde, hajde, hajde! Hajmo, hajmo! Moj, dok se ti namjestiš. Trebalo je leći na nje, ne znaju da legnu na nje. Hajde, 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 vrijeme! Vremena majstora više tako! Hajmo još jedan gol za publiku, hajmo, hajmo! Hajmo, krenite malo! Sema! Hajmo, prevati Sema! Hajmo, hajmo! Hajde, hajde, hajde! Hajde, hajde! Dozo, dozo! Hajmo, hej! Hajde, hajde, hajde! Hajde, hajde, hajde! Hajmo, hajmo! Hajmo, hajmo!
hajde! Pa uzmi loptu svaki! Kopi, kopi! Hajde, hajde! Igrajte malo kontra jedan, mati! Hajde, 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 hajde! Hajde, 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 hajde! Hajde, hajde, hajde! Hajde! Pa tako ide, gospodine, sada potrpi! Izbio mu dug. Hajde, hajde! Još 25 minuta. Još 25 minuta. Ova odmeda Činutović je da. Ode u gribaj. Jel ima ko fata loptu? To je dobro. Pa ja znaju da i koliko brzo opala. Evo čovjek. Dobra lopta, samo da je nižna malo bio. Saga, tu, upare.
Vrati mu Jakšere isto u vjeru. Jakšere, vrati, vrati! A nemo, ne! Hajde, hajde, malo krenite, stavljamo! Hajde! Hajde, bijeli! Hajmo, hajmo, hajde! Palile! Palile! Istina i malo, hajde, krenite gol! Hajmo, hajmo, hajmo! Idemo dalje! Nije to doner uopće. Nije rekao doner, onaj što pade. Hey!
Bravo, ti sebe naš doći. I sad su, aman. Čuvajte sebe, halo. Spavaš, sudije, spavaš! Joj, mama, ali boli. Koliko do kraja? 33 minute, znači još jedno 15 minuta.
Eteitä Rana. Dobar, Vaki, dobar! Ajmo, Žara, go, Žara! Migrant. Samo ga prebati Sema, on prije! Oskar Nova, Sema! Samo da pogodiš, to je to! Ajde, majster! Još! Krivo!
Ovo vrijedi, bilo moranje. Evo je tako ovaj. Evo ga! Prešli smo 100 golova, čovječ. 100 golova. Još 4 minuta, 3 minuta. Ajmo uz krilo gore! Obavještavamo publiku da će nakon završenog susreta između biti priključena ceremonija dodjele takvih medalja za najbolju ekipu. Svi u probi. Kao rova, ja sam ljudi se sad kaj ne poskočio. Hajde se ona,
Evo, malo fale u zadnjoj sekundi da zajedu. Minut i po produžava već.